Fudbalski klub Radnički uspostavio je saradnju sa školama fudbala Viktorije i Olimpij iz Kragujevca, Despot iz Velike Plane i školom fudbalskog kluba Budućnost iz Valjeva. Talentovani igrači će u buduće dolaziti u Kragujevački klub kako bi se razvijali i napredovali. Valjevo i Kragujevac nisu gradovi koji su blizu, međutim smatram da fudbalski klub Budućnost Krušik i fudbalski klub Radnički iz Kragujevca treba da imaju kvalitetnu saradnju, pogotovo sa decom i pogotovo u omladinskim kategorijama. Izuzetno nam je čast, mi imamo 200 klinaca za ovih 3 godine, imamo 6 trenera i eto, jedan od uspeha je i ovaj današnji potpis ugovora o poslu tehničkoj saradnji, gde će naša talentovanija deca doći ovde, videti kako to izgleda u ozbiljnom klubu, a da će Bog i da uspeju i da ne samo u Radničkom, nego preko Radničkog dospeju i do nekih drugih klubova većih. U Radničkom žele da iskoriste uslove koje imaju na raspolaganju i privuku talentovane igrače iz regiona. Na taj način, Kragujevački superligaš bi postao regionalni fudbalski centar, što je jedan od glavnih ciljeva rukovodstva. To je još jedan korak ka našoj promociji u regionu i našom razvijenju naše omladinske škole što se tiče regiona, gde će i najtalentovanija deca iz tih regije, iz tih gradova dolaziti u Radnički iz Kragujevca, to jest mi ćemo imati prvenstvo biranja sve njihove talentovane dece, što je, da kažem, još jedan korak napred ka realizaciji onoga što želimo, a to je jaka i zdrava omladinska škola fudbalskog kluba Radnički. U fudbalskom klubu Radnički najavili su da će nastaviti sa ovakvom praksom i da će u narednom periodu uspostaviti saradnju sa školama fudbala iz drugih gradova i opština.